jedina domovina zove se Bosna i drugačije ne more bit. Moja je Bosna i avlija mi je bosanska i bunar u avliji bosanski i trešnja ispred bunara bosanska je i ilduz i sekaj i kizambak i miloduh. Raja, Latifica, Kadifica, Hadžibeg, bijela lipa u avliji, cvijet zvani Suljo. Sve je to moja Bosna i bosanska mi je svadba i večera i na njoj japrak, sarma, šišćeva, burek, sirnica, zeljanica, tirit pita, hošaf, nišeste, paluze, gurabija, hurmašica. Moji su bosanski sulbeti sa 33 jela. Moja jedina domovina je Bosna. To je mihrab u koji se ne dira i ne dijeli se ono što je cijelo. Moja jedina domovina je Bosna, to je potvrđeno muhtarskim pečatom mog djeda i pradjeda. To je potvrđeno dimijama mojih tetaka, šamijama i kerama na njima. Moja jedina domovina je Bosna, to je sihir. To je sihir na koji će naograjsati svako kojoj dobro ne misli. Cijenjeni gosti, dragi posjetioci, poštovani prisutni iz vjerskog, političkog, privrednog i kulturnog života, dobrodošli na večerašnju tribinu pod nazivom Kome smetaju Bošnjaci. Cilj tribine je afirmisanje naših sugrađana o aktuelnoj situaciji u domovini Bosni i Hercegovini, sagledavanje trenutnih prilika i razmjena mišljenja s našim uvaženim gostima, predavačima. Tribinu je upriličila neformalna grupa građana na čelu s našim velikim dobrotvorom i biznismenom Admirom Mulahusićem. Ova grupa već nekoliko godina trudi se organizirati i prirediti maglajlijama tribine na kojima će se otvoreno govoriti o pitanjima koja se tiču budućnosti svih nas, naših potomaka i cijele domovine Bosne i Hercegovine. Gospodin Admir vam upućuje srdačan selam i pozdrav ispred organizacionog odbora tribine uz istaknutu poruku da Bošnjaci ne žele nikome zlo, ali da su izuzetno zainteresirani za svoj trenutni položaj i za status cjelovite Bosne i Hercegovine. Večeras s nama su istaknuti poznavaoci bosansko-hercegovačkih prilika i dešavanja, eminentni stručnjaci u svojim oblastima. Docent dr. Sedat Dedić. Molim vas, pozdravite moga aplauzom. Profesor dr. Aydin Husein Spahić. I već poznati maglajski gost, uvaženi Harun Efendija Hođić. Poželjet ćemo im prijatno gostovanje u herojskom gradu Maglaju, gradu koji je mnogo toga doživio i preživio u vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu 1992. do 1995. godine. Dobrodošli u grad koji je dao mnoge heroje za Maglaj i Bosnu, kako bismo mi danas imali priliku bivstvovati u slobodi sa svojim najbližima. Maglaj je bio i posljednja destinacija mnogim šehidima iz drugih bosansko-hercegovačkih gradova, koji su hrabro došli pomoći Maglajlijama u najtežim trenucima. Iskoristimo ovu priliku da i se sjetimo dovom ili na sebi svojstven način. El Fatih. Javna tribina planirana je interaktivnog karaktera, što će podrazumijevati predavanje cijenjenih profesora i vaša pitanja na koja će vam vrlo rado odgovoriti. Stoga budite pažljivi i slobodni da se u dijelu programa za publiku slobodno obratite i pitate za mišljenje. Uz iskrenu nadu da imamo mnogo toga vrijednoga čuti od predavača, prepuštamo vrijeme gostima. Prvi predavač je cijenjeni profesor, docent, doktor Sedat Dedić. Izvolite. Zahvaljujem. Selam alejkum, dobro večer, čast i zadovoljstvo je uvijek ponovo doći u Maglaj, među čestite, fine ljude, mnogo prijatelja. Aktuelna tema, kada govorimo o Bošnjacima, bit će izuzetno interesantno slušati posebno ono što predavače koji dolaze poslije mene, šefa katedre za historiju države i prava na Pravnom fakultetu Univerziteta u Zenci, profesora doktora Aydina Husein Spahića i Gaziju Harun Efendiju Hođića, autora važnih knjiga za svijest Bošnjaka. Na samom početku, ono što je vrlo važno da se podsjetimo,
šta se događa i u ovom trenutku, iako se smatralo i često spominjalo da je to prevaziđeno kada govorimo o Bošnjacima, samo pitanje imena Bošnjaka, ovih dana se primjećuje intenziviranje problematiziranja, propitivanja da li mi to trebamo i dalje da se zovemo Bošnjaci. Dakle, oni koji ne žele dobro ovom narodu, nagovaraju nas na razne načine da se nacionalno izjašnjavamo, jeli, i kao Bosanci, nekom periodu kao Muslimani, samo kažu šta je ključ, nemojte govoriti da ste Bošnjaci. Ono što je interesantno i što je zanimljivo, to se samo nama Bošnjacima govori, niko tu i ne pokušava propitivati, jeli tako, kod Hrvata i kod Srba, da oni nešto treba i drugačije. Zašto se ovo radi? Ako se pogledaju ozbiljniji historijski izvori, vidjet ćemo da od 1900. godine u Bosni i Hercegovini se spominju samo Bošnjani, odnosno Bošnjaci. Jel? Sam Ilija Garašan, jedan od utemeljitelja ideje snova o velikoj Srbiji, on govori u svojim dijelima da u Bosni žive Bošnjaci triju vjera. Pa kaže Bošnjaci pravoslavne, Bošnjaci katoličke vjere, Bošnjaci mohamedanske vjere. Ilija Garašan ne govori da su Srbi prešli na mohamedansku vjeru, nego govori o Bošnjacima koji su prešli na mohamedansku vjeru. Dakle, u Bosni je živio jedan narod. Njegoš je također znao da u Bosni živi jedan narod različitih vjera, Bošnjaci. Svi franjevački spisi, kad ih pogledate, potvrđuju kako su ovdje živjeli samo Bošnjaci različitih vjera. Potrebno je to da se podsjetimo, da podsjećamo našu rodbinu, komšije, porodice, našu djecu, jer očito ovih dana imamo ponovo propitivanje tih jasnih stvari. Prvi osmanlijski popis stanovništva Bosne iz 15. stoljeća poučava nas i informiše da u Bosni postoji samo jedan narod različitih vjera. Kada smo se podsjetili, jeli, da su svi historijski izvori nedvosmisleni i jasni u potvrđivanju činjenice da je ovdje živio jedan narod, to je Bošnjaci različitih vjera, postavlja se pitanje šta je onda problem? Otkud uopće problem? Naime, od 1900. šta se događa? Kreće planska politika da se katolici u Bosni i Hercegovini počnu izjašnjavati kao Hrvati, to radi katolička crkva, a pravoslavci u Bosni i Hercegovini da se počnu izjašnjavati kao Srbi. I zabranjuje se korištenje naziva Bošnjak. Zašto se ovo radilo? Razlog je jednostavan. To se uradilo da ne bi bilo nacije i naroda vezanog za Bosnu kao državu i zbog toga da Bosna, jeli, ne treba ni ne pripada nikome, te treba podijeliti. Važna napomena. Kada ovo znamo, vrlo je važno da ne pravimo sljedeću grešku, pa da nacionalno izjašnjenje Bošnjak vežemo za bilo koju političku organizaciju, bilo koju stranku, ili samo za Bošnjački sabor 90. godina. I da se zbog toga ne želimo izjasniti, ili bilo ko da se zbog toga ne želi izjasniti kao Bošnjak, zbog toga što se veže za bilo koju političku organizaciju, ili bilo koji događaj iz 90. godina. Naše nacionalno opredjeljenje, dakle Bošnjak, je puno starije, puno bitnije od bilo koje stranke. Pitanje našeg izjašnjenja kao Bošnjaci je jedno od pitanja opstanka naše države, a samim tim i opstanka naše slobode. Druga važna napomena. Nemojmo nacionalno izjašnjenje Bošnjak pogrešno vezati samo za islamsku zajednicu i samo za muslimane, jer postoje i oni koji ne žele biti vjernici. Imaju pravo na to, znate, pa zbog toga bježe i od nacionalnog izjašnjenja Bošnjak. To je pogrešno i neosnovano. Podsjetimo se da su Bošnjani ovdje bili i prije dolaska Islama. Možeš biti Bošnjak, a da nisi musliman. Bosanac i Hercegovac su samo geografska pripadnost, a Bošnjak nacionalna. Kao što je Srbin nacionalnost, a Srbijanac geografska pripadnost. Zapamtimo, naziv Bošnjak nije izmišljen 90. godina kao što nam ovih dana to ubacuju. Jer Bošnjački sabor i rahmetli predsjednik Alija Izetbegović su samo vratili nacionalno ime naroda Bosne i Hercegovine koje je bilo zabranjeno. Zabranjeno da bi nas odvojili od Bosne kao države, da bi učinili plodnim prostor za podjelu Bosne i Hercegovine, nego da se mi izjašnjavamo, dakle, nacionalno kao Hrvati, Srbi, Muslimani, evo sad Bosanci, da je Bosna srpska, odnosno Hrvatska, nastala i nastaje zajedno u namjeri da se Bosna podijeli. Dakle, sve je to priča u namjeri da se Bosna podijeli.
Sada nam je jasnije u čemu se radi, zbog čega se ponovo počinje ta priča. Naime, oni koji nas nagovaraju da se nacionalno izjašnjavamo kao Bosanci ili nekako drugačije, čine nam veliki zulum i našoj djeci idu na ruku našim dušmanima. Jer nacionalnost Bosanac ili Musliman ne postoji u historiji ove države. I onda te opravdano kaže, ti si ovdje došljak, ti nisi ovdje, tvoji korijeni nisu iz Bosne. Da smo mi došli s nekim i tako dalje. Na kraju ovog podsjećanja moramo znati da svako ko se nacionalno ne izjašnjava kao Bošnjak i da mu jezik bosanski je kulturno i historijski potpuno neobrazovan, vrlo neodgovoran, jer zbog nepoznavanja svoje historije i nekih svojih kompleksa niže vrijednosti izmišlja neku novu naciju, čini nepopravljivu štetu sebi, svojoj djeci, svojim unucima. Sada, ključno pitanje današnje teme je, kaže, kome to smetaju Bošnjaci? Možemo reći da postoje dvije ključne grupacije kojima smetaju Bošnjaci. Kod jedne skupine se nalazi samo izvor problema, a kod druge skupine koje smetaju Bošnjaci je i problem, ali i ključno rješenje. Prva skupina koju smetaju Bošnjaci, to su ideologije Velike Hrvatske, Velike Srbije, njihove ispostave političke i svake druge u Bosni i Hercegovini i islamofobiju u Evropi. Zašto njima smetaju Bošnjaci? Zato kada si Bošnjak, onda si svjestan sebe, svjestan si svoje pozicije, svog porijekla, ključno, svjestan si svojih prava, svojih sloboda, naravno i svojih obaveza. Bošnjak nije nijotkud ovdje doselio, nije ni odakle ovdje došao. Bošnjak je ovdje od kad je Bosne i tome svjedoči hiljadugodišnji dokumenti. Katolički fratri, kao što smo rekli, pravoslavni autori govori o Bošnjacima triju vjera, o tome smo govorili. To znači da mi pripadamo Bosni i Bosna pripada nama. Dakle, Bošnjaci smetaju onima koji bi da Bosnu podijeli. I to znamo. Bošnjaci smetaju onima koji bi da imaju ovdje muslimane, podanike, sluge, radnike, bez identiteta. Kako je to na određen način bilo u SFRJ? Možete vi biti musliman, ali ne možete biti rukovodioc, ne možete biti na istaknutim mjestima, ne možete upravljati procesima itd. Bošnjaci su, hvala Bogu, danas najbrojniji narod u Bosni i Hercegovini. Bošnjaci su danas u Bosni i Hercegovini prvi u biznisu kada govorimo o trgovini. Najveće kompanije su drže Bošnjaci. Kada govorimo o proizvodnji hrane, Bošnjaci drže najveće kompanije. Kada govorimo o distribuciji nafte, Bošnjaci drže najveće kompanije. I tako dalje, i tako dalje. Kada pogledate ustavno pravno uređenje entiteta Federacija Bosne i Hercegovine i entiteta Republika Srpska. Entitet Republika Srpska je organiziran tako da se jednostavno upravlja sa njim. To je trebalo da bude funkcionalno, efikasno i tako dalje. A Federacija, 10 kantona, pa unutar tih kantona postoje određene razlike. Mnogo kočnica koje nije bilo realno da ćemo mi prevazići. Međutim, Bošnjaci su uz Božju pomoć, svoju snalažljivost, uspjeli da popuste te okove koje je Dejtonski, nepravedni, jeli Dejtonski mirovni sporazum nametnuo. I šta se događa? Vlada Federacije Bosne i Hercegovine u prethodnom mandatu prestaje se zaduživati kod Međunarodnog monetarnog fonda. Postajemo financijski nezavisni. To su ove iz prve kategorije o kojima smetaju Bošnjaci vrlo brzo vidjeli našu populaciju, vidjeli da ekonomski jačamo, vlada federacije se prestaje zaduživati kod MMF-a, postajemo financijski nezavisni, to se moralo zaustaviti. Bošnjak ne smije biti nezavisan. To su izračunali da moraju zaustaviti, još dotezati nepravedne odredbe Daytona, jer smo preživjeli što nismo trebali. Federacija nije trebala da bude uspješna, postala je puno uspješnija, to se moralo promijeniti. Dakle, Bošnjaci smetaju onima koji za projekat Velike Srbije, Velike Hrvatske, kontrole muslimana, trebaju Bošnjake koji nisu ovdje snaga. Dakle, ova obrazovna snaga Bošnjaka, populaciona snaga Bošnjaka, ekonomska snaga Bošnjaka dovodi u poziciju Bošnjake da postaju i politički faktor. Dakle, to se moralo zaustaviti. To gledamo ovih dana da se pokušava zaustaviti uz određene saradnike iz redova ili Bošnjaka. Druga grupacija, koja je to druga grupacija koju smetaju Bošnjaci? Dakle, druga grupacija, to su Bošnjaci. Dakle, Bošnjaci smetaju sami sebi. To su ovi prvi prepoznali kao najbolji instrument da Bošnjake okrenu jedne protiv drugih.
Bošnjak prema Bošnjaku da bude zavidan, odgovori od personalnog, grupnog, pa dalje. Kada ti imaš, pa valjda bi to trebalo biti pozitivno za mene, makar ako nećeš već meni davati, jeli, onda ćeš, makar nećeš od mene tražiti. Kada ti znaš, pa ja ću nešto naučiti od tebe. Bošnjaci moraju razgovarati, sarađivati, pomagati se ako mislimo da naša djeca opstanu ovdje. No što je vrlo važno da se podsjetimo, mi vrlo često znamo sami prema sebi biti nepravedni. Ako ti nije žao tebe, misli je li ti žao tvog djeta. Želiš li ti biti dušman svome djetu? Kako ćeš biti dušman svome djetu? Ako ne sarađuješ, ne pomažeš Bošnjake, ne jačaš Bošnjake, i ako ne želiš napraviti bolji ambijent za svoje dijete. Ljude treba razumjeti, naravno. Svako ima mnogo specifičnih situacija. Ljudima treba pomoći. Bošnjaci, ako žele, mi Bošnjaci ovdje, ako želimo da naša djeca ne budu ovdje podanici, moramo po svaku cijenu prestati smetati sami sebi. Moramo se savjetovati, sarađivati, prijeći preko nesporazuma, izdići se iznad međusobnih zamjeranja. Bošnjaci smetaju, dakle, onima koji bi da podijeli Bosnu i Hercegovinu i sami sebi. Rješenje je da pomognemo sami sebi i na kraju da se podsjetim, mi smo ponosni potomci stanovnika srednjovjekovne Bosne. Ovo je naša zemlja, ovo je zemlja naših predaka, naroda koji se zvao Bošnjanima, Bošnjacima. Mi nismo ovdje od nekud došli. Mi smo ovdje od kad je Bosne, a dokaz tome jeste da se nacionalno izjašnjavamo kao Bošnjaci i da nam je jezik bosanski. Selamu alaikum i hvala vam. Naredni predavač je istaknuti profesor dr. Aydin Husein Spahić. Izvolite. Hvala vam na najavi. Cijenje Bošnjakinje i Bošnjaci, uvaženi građani grada Zelenog, Busenja, Edhema Mulabdića, čija sudbina i sami znate bolje nego ja kako je skončala, od strane čije ruke, imate puno razloga da iz lokalne historije, historije Maglaja naučite i da budete oprezni, a vi ste to pokazali i 3. juli, bio, ispravite me ako griješim, 1878. kad su austrougarske trupe zanoćile u Maglaju, nadajući se da će sutradan prema Žepču ostvariti svoj pohod ka okupaciji Bosne. Grad po grad je padao, jel? Nisu očekivali u Maglaju da će naići na otpor. Njihove trupe su te noći razbijene. Razbijene. I dodatne trupe su morali poslati, jer nisu očekivali da ih čekaju gordi, prkosni i ponosni Bošnjaci Maglaja. I to je ono na što trebate biti ponosni, a iz životopisa Edhema Mulabdića naučiti odakle opasnost prijeti i zašto je taj velikan bošnjački, iako nikad nije pristao da bude ponižen od strane sistema, ponižen i završio na prosjačkom štapu umirući jednom neprirodnom smrću. Ta dva događaja iz ovog životopisa i dolaska u Strugarski, mislim da Maglajlije puno toga znaju i zato je Maglaj jedan od ponosnijih gradova u našoj Bosni i Hercegovini. U nastavku ću, prije nego što dam odgovor na pitanje kome smetuju Bošnjaci, iskreno zahvaliti i bratu Admiru Mulahasiću koji je uložio sebe da ova tribina dođe u Maglaj, koji je pokazao da među nama Bošnjacima kad nedostaje institucija, institucionalne svijesti, pojedinci su ti koji trebaju po onoj dobroj konstataciji Alije Isakovića da preuzmu aktivnosti, a ne da gledaju kada će se svanuti. Hvala znači njemu i hvala vama svima koji ste ovdje došli i neformalnoj grupi građana. Vidite, nećemo odgovarati na pitanja da li Bošnjaci smetaju. Ne. Mi ovdje dolazimo s jasnom tezom da Bošnjaci smetaju. To je neupitno. Tako da nema pred pitanja pitanju kome je smetaju. Jasno je da smetaju. Smetaju Bošnjaci
još od srednjovjekovne Bosne. Smetaju Bošnjaci još, ne kao muslimani, smetaju Bošnjaci kao, kako ih nazivaše, babuni, bogumili, patareni, heretici. Smetaju Bošnjaci zato što nisu čekali ni istočnu ni zapadnu crkvu da im pošalje krunu, nego su našli modalitet da okrune svoga bana, odnosno kasnije da okrune svoga kralja. E takvi Bošnjaci koji su okrenuli sami sebi, koji grade svoju državu i ne mole druge za pomoć, nego ih doživljavaju kao partnere u životu, smetaju i danas. Evropa ima neslavnu prošlost. Evropa se sa neistomišljenicima obračunavala na najkrvavije i najsvirepije načine. Mnogi su nestali samo zato što nisu bili podanici rimskog pape ili što nisu vjerovali onako kako rimokatolička crkva nalaže. Velike grupe su nestajale, a Evropu u srednjem vijeku zadesilo more krvi upravo na relaciji protestanata, katolika. Neke su države nastajale kako bi se zaštitili oni koji ne priznaju papu, a žele slobodno živjeti, poput recimo Švicarske i tako dalje. Ko su Bošnjaci? Bošnjaci su jedan od najautohtonijih, najoriginalnijih naroda Evrope. Bošnjaci su narod čija historija ne počinje ni u 19. ni u 15. ni u 12. vijeku. Bošnjaci su tu od vajkad. Bošnjaci su svaki kod genetski koji su ovdje saživljavao, dolazio, prihvatali i tako se gradilo bošnjačko biće, tkivo, identitet, pa ako hoćete i po jednom istraživanju Švicarskog instituta Ingenea, jedino kod Bošnjaka, odnosno ja pod Bošnjacima podržavam sve stanovnike Bosne i Hercegovine, ali kolega Dedić je to lijepo objasnio, znači kod svih stanovnika Bosne i Hercegovine, evo da budem sad precizniji, a Bošnjani su svi bili do sredine 19. vijeka, onda su susjedima trebali bosanski Hrvati, bosanski Srbi, jer jedino tako mogu da se vežu za Bosnu i trune Bosni i Hercegovini svako malo. Znači, od svih stanovnika u Bosni i Hercegovini, kada se provelo istraživanje od strane Švicarskog instituta, pokazano je da 4% u DNK kodu bosansko-hercegovačkog stanovništva se nalazi tračkog elementa. Elementa kakvog nema kod susjednih naroda u susjednim državama. To pokazuje da Bošnjaci nikad nisu potirali kod, da nikad nisu potirali drugi i drugačije, da ih nikad nisu trijebili. I to je Evropi neshvatljivo. Evropi je to neshvatljivo cijeli srednji vijek. Evropi je to neshvatljivo i dan danas. Znate, možda bi Evropa priželjkivala da smo porušili crkve, sinagoge. Možda bi takva Evropa rekla po ovakvu Bosnu i Hercegovini i Bošnjake razumijemo. Zašto? Zato što je iz takve Evrope potekao i Prvi svjetski rat i Drugi svjetski rat i agresija, genocid na Bosnom i Hercegovinom. U takvu Evropu su istrebljeni Albigenezi u Francuskoj, oni krivovjerci koji su smatrali hereticima. Takva Evropa ne može razumjeti tu širinu bošnjačkog duha. Znate, kad nekog ne možete razumjeti, onda pustite da se nad njim provode raznorazni eksperimenti, genocida i sl. Bošnjaci su spomenuti recimo u tituli Manuela Komnena 1166. godine. Bošnjaci su spomenuti i u jednoj povelji Stjepana II. Kotromanića 1332. godine, kojom on garantuje slobodu trgovine Dubrovčanima. I na 11 mjesta u toj povelji Stjepan II. Kotromanić spominje Bošnjane, dobre i plemenite Bošnjane. Bošnjani su bili vlastelini, velika vlastela, a u srednjem vijeku velika vlastela vodi državu, vodi političke procese.
Bez velike vlastele nema države, nema političkog bića te države. E ta velika vlastela su upravo Bošnjani, dokazi ova povelja iz 1332. godine, da. Drugo, pod Bošnjanima se podrazumijevaju i zemljoradnici, i stočari, pripadnici crkve bosanske sebe nazivaju dobrim Bošnjanima. Šta zaključujemo? Sve kategorije stanovnika u Bosni su Bošnjani. U Bosni je dominantna arijevsko, manihejska vjera. Vjera koju je Vatikan prokazao kao heretičkom. Pripadnici te vjere 1170. godine su prognani na najgnusniji način iz Raške. Ne Srbije, nema naziva Srbije. Naziv Srbija se tek kasnije javlja. Srbi kao narod da, ali njihova država je Raška. Kasnije se premješta u Duklju, ali već historičari Crne Gore i Duklju pripisuju historiji Crne Gore. Zbog velikog srpskog hegemonizma ni Crnogorci nisu mogli graditi svoju historiju ili nisu htjeli. Ono što je vrlo važno, dok te bogumile crkva protjeruje sa istoka, oni spas nalaze u Bosni. Jer u Bosni nema protjerivanja, u Bosni nema progonjenja. I u Bosni se događa nešto što se nije dogodilo ni u jednoj zemlji, ni u jednoj državi srednjeg vijeka. One koje Vatikan proglasi kao hereticima, oni nestaju, bivaju uništeni. A zamislite sad, one koje Vatikan proglasi hereticima, a to su Bošnji pripadnici crkve bosanske, imaju svoju državu. Oni koje Vatikan proglasi hereticima, naprave takav sporazum sa svojom vlastelom, sa svojim banom i svojim kraljem, da im Vatikan ne može ništa. I znajte da smo ostali do 1463. Posljednji bedem, Vatikan je polagao nas da smo posljednji bedem koji će odbraniti Vatikan. A kad smo molili u srednjovjekovnoj Bosni da nam dostave nešto baruta, nešto oružja, kad smo molili da nam pomognu ni Mlečani ni Ugari, kao papi ni zaslanici to nisu željeli. I kad su vidjeli da pada Smederevo, kad su vidjeli da nakon Kosovske bitke Srbi pristaju uz Osmanlije, kad su vidjeli da Srbi vrlo lahko mijenjaju strane, a da su Bošnjaci stabilni i stameni, ni lijevo ni desno nego brane svoju državu Bosnu, e tad 1463. ali je kasno već bilo, papa Pio II. Šalje krunu Stjepanu Tomaševiću. Stjepan Tomašević je branio Smederevo. Zašto? Zato što 1377. kada pada srpska država, ingerencije nad njom ima bosanski kralj, Tvrtko I i svi ostali kraljevi. Ovo govorim zato što je naša historija, historija ponosa, historija prkosa, historija otpora, bilo kome i bilo kad. I to je vrlo važno, vrlo važno imati u vidu. Naredno pitanje. Zašto su smetali i danas smetaju Bošnjaci? Smetali su zato što nisu molili za milost, nisu molili za sužanjstvo, nego su bili čestiti, časni, okrenuti sebi. Gradili državu, gradili srednjovjekovnu Bosnu koja je bila specifična u odnosu na sve srednjovjekovne evropske države. Po svom političkom sistemu, načinu odlučivanja, načinu dolaska vladara, po pravnom poretku, pravnim normama, po svemu posebna. Danas politički osviješteni Bošnjaci također smetaju. Grade Bosnu i Hercegovinu bez obzira što su svjetske sile 90. godina svojim nečinjenjem jasno pokazale, pa čak i aktivnim činjenjem uvodeći embargo, da bi u njihovim percepcijama trebali nestati. Ali ne odlučuju oni. Na to ću se kasnije osvrnuti. I vidjet ćete ko u datom momentu i kako odlučuje. U ovako nepravednom sistemu, gdje su u političkim institucijama Bosne i Hercegovine ostavljeni oni koji su 90. godina razarali Bosnu i Hercegovinu, pravo je državno pravno
i društveno-političko čudo kako Bosna i Hercegovina i dalje funkcioniše. Ne postoji država na svijetu u kojoj poluge vlasti imaju oni koji su presuđeni za genocid, presuđeni za udružene zločinačke poduhvate. Nemojte više govoriti jedan nego dva. Znali smo mi da su dva i do 31. maja 2023. ali 31. maja 2023. rezidualni mehanizam je presudio Simatović Stanišić da je služba državne bezbednosti Srbije učestvovala da je to UZP sa vojskom RS protiv Republike Bosne i Hercegovine. Preživjeti to i imati sljedbenike tih katila i tih fašističkih politika danas u institucijama Bosne i Hercegovine je pravo čudo. Nema države koja svoje neprijatelje ima u institucijama. I mi to nemamo, zašto su to Bošnjaci htjeli? To nam se spočitava. Ne, nego je to bio uslov. Opšti okvirni sporazum za mir u Bosni. Znate šta je sporazum? Kada pristanete da se sporazumijete, kada pristanete na dogovor, to je sporazum. To je kontrakt. Ni na što mi nismo pristali. Mi smo ucijenjeni bili u Daytonu. Mi smo ucijenjeni bili u Washingtonu. I u krajnjem momentu kad ste ucijenjeni, kad vam zavrnu ruku, onda i potpišete. Međutim, danas se javljaju određeni salonski profesori, određeni salonski ljudi od intelekta i pameti koji nam drže predavanja kako je to trebalo 90-ih godina. A ni blizu ih nije bilo ni 92. ni 95. godine. Nekih je sram i stid. Znate, neki dijele moja zvanja. Neki su vanredni profesori, neki su redovni profesori. Nekih je sram i stid. Da Bošnjacima u ovako teškom momentu prigovaraju oni. I sole još uvijek otvorenu ranu. Zamislite, to ponavljam i ponovit ću, da je Hitlerov režim dobio najmanji teritorij, neko RS, najmanji, da je dobio Berlin samo. Da je Hitlerov režim dobio Berlin i da je nacionalsocijalistička partija, njemačka radnička partija, ostala funkcionisati u Evropi. Gdje bi danas bila Evropska unija? Sram da ih bude kad nam kažu dogovarajte se. Sram da ih bude kad kažu ne možete postići dogovor. Raznorazne međunarodne hoštaplere, to nisu diplomate. I oni svojim državama ne prenose prave informacije, oni lažu. Oni lažu o stanju u Bosni i Hercegovini. Zato mi Bošnjaci moramo otići ravno u te države, a sad nama treba put kritiku što smo svoju politiku zatvorili od Sarajeva, Zenice, Maglaja, pa čak evo unutar Bosne i Hercegovine. Konstantno se za Bosnu mora raditi, danonoćno, koliko političara ovdje, toliko vani. Ali nažalost, nekima je dovoljna samo parlamentarna klupa. Vidite, gdje i kakvi Bošnjaci smetaju? Gdje i kakvi Bošnjaci smetaju? Da oko ove prethodne paradigme Hitlerov režim, zamislite, ne samo teritorij da je dobio, da je dobio medije, da je dobio ustanove, da je dobio školstvo, da je dobio sve mehanizme, tako malo teritoriji. Nema, Evrope ne bilo. Taj karcinom bi rastao. Znate kako karcinom radi i djeluje? Mi opstajemo, hvala dragom gospodaru, preko 30, pa mi opstajemo, čudo je ovo, vjerujte. I mi smo postigli enorman uspjeh. Enorman. I još je pred nama posla. I nema ovdje godišnjeg odmora. Ovdje nema neradnog dana. Ovdje nema neradnog sata. Ovdje nema spavanja. Svaki sekund je sekund za odbranu ove domovine. I ne znate kad će puknuti. Što je najgore, mi u Bosni i Hercegovini uvijek moramo biti spremni. Ne da mi puknemo, ne. Ne da druge potišćemo, ne. Merhametluk i komšiluk je nama svojstven. Oni su otrijebili svoje prostore od drugih i drugačijih. Imate čisto hrvatske, čisto srpske prostore u Hrvatskoj i Srbiji. To je davno riješeno, da ne idem daleko u historiju. Nema Bosne bez komšiluka, to je Bošnjak pokazao. I on će i dalje zadržati supstrat komšiluka, ali uvijek sprema da se odbrani. Nikad više Prijedor, nikad više genocid u Srebrenici, u Prijedoru. Ovo je presuđeni, ostali su nepresuđeni. Kotor, Varoš, Vlasenica, da ne nabrajam. Skoro svako mjesto Podrinja, svako mjesto Sjeverne Bosne, Krajine, Hercegovine je krvarlo. Gdje i kakvi Bošnjaci smetaju? Smetaju svjesni, slobodni, samosvojni, pametni, obrazovani, slobodni Bošnjaci smetaju, ali pazite, bilo gdje da se nalaze. Ili u Bosni i Hercegovini,
ili izvan Bosne i Hercegovine, zašto su odšli da rade, žive, djeluju i pomažu u Bosnu i Hercegovini više nego neki pametnjaković među Bošnjacima koji žive ovdje i drže nam predavanja, koji su ostali u Bosni i Hercegovini da bi nam držali predavanja i da bi živjeli na nekim fondovima, da bi nas razarali. Znači, Bošnjaci samo svjesni, slobodni i odgovorni nam trebaju bilo gdje da se nalaze. Od Australije do Amerike, od Švedske do Južnoafričke republike, gdje god da se nalaze, ti Bošnjaci nam trebaju. Takvog profila i karaktera, nema veze koliko je nas ovdje, jednako je Bošnjak i izvan Bosne i Hercegovine tako važan. Našim zemljama, ne samo u dijaspori, nego domovinskim zemljama, Sandžaku i tako dalje. To su oni Bošnjaci koji su osjetili. I svaki Bošnjak jednako ne osjeti tu patnju i bol, tu snagu i Sandžaka i Krajine. Oni su na granicama, na rubovima naše domovine. Malo je Bošnjak u centru Bosne i Hercegovine uspavaniji. Treba ga često buditi. Često ga treba slati u ove rubne dijelove naše zemlje. Sad dolazim do pitanja kome? Kome? Ovaj Bošnjak koji je svjestan samo ovog, ili bos ili hadžija, što bi narod rekao, ili šehid ili gazija, treće nema, je Bošnjak koji brani Bosnu i Hercegovinu, a braniš Bosnu i Hercegovinu, brani sve narode u Bosni i Hercegovini, multikulturalnost, gdje god armija došla, čisto je, slobodno, za političko i drugo djelovanje, komotno je. Gdje armija Republike Bosne i Hercegovine je došla, tamo još uvijek vlada strah. I unutar tih naroda vlada strah. Svjedočili su me određene kolege iz Mostara. Hrvati, bosanski Hrvati. Koliki je strah, nešto slobodno kazati. Strah. Ono što je važno, živimo vrijeme nivelacije, egalitarizacije, svi su isti. Ne. Vojska armije Republike Bosne i Hercegovine na jednu stranu, presuđeni za UZPO-ove genocid na drugu stranu. To su fašisti, teroristi, presuđeni za genocid. Što međunarodna zajednica nije željela da to odsjeće kao karcinom, kao što je nacističku partiju odsjekla u Europi, to neke njoj na sramotu, ne nama. Ni sve političke partije nisu iste. Inače, podnosim kritike svakojake, nije uopšte to problem, ali sve biti vrlo otvoren. Kažu, problem su nacionalističke partije. Mi smo morali uživjeti naš nacion. Naš nacionalizam. Pravite razliku između nacionalizma i nacizma. Molim vas. Mi smo živjeli naš nacion 93. godine. Vratili smo se bošnjaštvu. Nismo ga izmislili. Neki salonski profesori sad govore da smo izmislili bošnjaštvo. Da nam je Amerika donijela bošnjaštvo. I njih neke sram i stid. Bošnjaštvo smo samo revitalizirali, vratili ga. Ključnu ulogu u tom procesu je imala stranka Demokratske akcije. I evo fantastičnog argumenta, i pozivam razno razne nesavjesne ljude da me odmah svrstaju i slobodno nek to rade. Ovaj će video biti i viralan i tako. Slobodno nek rade. Ovo je naučni argument. Ono što je Komunistička partija Jugoslavije bila od 1941. do 1945. za antifašističku borbu, to je SDA bila od 1992. do 1995. godine. Nažalost, ono što je Komunistička partija nastavila rat nakon 1945. gradeći sistem, ali imajmo u vidu da su obračunali sa fašistima, nisu im smetali. SDA imala 1001 prepreku da takvo nešto napravi, jer su ostali u sistemu fašističkom i smetali. Ali na stranu, ostavit ću i to, nismo dovoljno bili svjesni da nastavimo receptom nakon 45. kao što je KP nastavila, da Bošnjaci nastavimo unutar sebe čuvati taj duh i graditi institucije. Ne znači da odustajemo s tog puta, mogu smo ići brže, sad moramo malo brže trčati. Stićemo mi to ako Bog da. Vrlo važna činjenica. Kome smetamo? Prvo će kazati, postoje međunarodni projekti, globalni projekti na koje ne možete utjecati. Pa globalni projekat je bio i Vatikana, globalni projekat je bio Bizanta, globalni projekat je bio Ugarske, globalni projekat je bio i Mletačke republike i Venecije. Svi se nekako nastojali raskusurati nad Bosnom. I sve smo to, hvala gospodaru, uspjeli pobijediti. Zašto? Zato što smo se okrenuli sebi, svjesno, časno i odgovorno branili od takvih napada.
Ne napadali, nego branili. Nemojmo biti onako pasivni kad čujemo da neke velike sile o nama odlučuju i slijegati ramenima i reći bezizlazna je situacija. Pusti neka bude kako oni žele. Zapamtite, zapamtimo i sebi govorim, to je ono što žele postići. Da nas duhom slome i da klonemo. Da mi nismo imali tak jak duh 92. Da nije armija goloruka i da naše gazije nisu stale na branik, ne bi mi bili pregovaračka strana. Sve bi bilo završeno za par mjeseci. Kad su vidjeli da je ovdje najjeftinije što možemo dati i uopšte ne smatramo to toliko vrijednim da bježimo život, da ćemo ga dati za ovu domovinu, onda su rekli sa ovim svima mora pregovarati. Naš duh očigledno ne znaju još od batona do danas. Također, te globalne projekte, svjetski centri, a ko su, odredite sami, provode preko susjeda, preko Hrvatske i Srbije, vrlo jednostavno, uklope svoje interese u njihovu težnju za veliko državnim i hegemoničkim projektima da se prošire, koji dan danas postoje. Najgore što nas može da kažemo, to je završena priča. I dalje je projekat Velike Srbije na djelu, i dalje je projekat Velike Hrvatske na djelu. Taj projekat se realizuje perfidnim sredstvima, energetskim projektima se on realizuje, on se demografskim projektima realizuje, on se kulturološkim projektima realizuje. On je takav bio realizovan do 90-ih i onda od mržnje nisu mogli dalje da realizuju mirnim putem, nek su uzeli puške, da nas pobiju i da počne genocid. Znači, smetamo svijetu, dijelu svijeta, smetamo susjedima preko koji taj dio svijeta ostvaruje svoje interese, na crtanije pišu poljski emigranti, pomažu Garašaninu, nije on napisan samo u Srbiji 44. Pomažu mu oni da bi se borili sad i svog interesa protiv Austrije, a njima, Srbima, dobro došlo, hegemonistima, ne govorimo narodu, to je vrlo važno, ni srpskom ni hrvatskom, govorimo politikama koje narod podržava. Znači, kad kritikujem politike Srba i Hrvata, ne o narodu, često se i to nastoji izvitoperiti. Kao što se prethodna priča, a nisam je završio, o SDA nastoji izvitoperiti, kad spomenete i kaže se, to je taj, on govori sad zbog agitiranja za partiju itd. Ne, završit ću. HDZ i SDS pa ću se vratiti, imaju presude za genocid, za UZP, za etničko očišćenje. I SDS i HDZ su na političkoj sceni dobrodošli partneri tim međunarodnim subjektima i dan danas. SDA nije dobrodošao partner. Zašto? I pored tog što ima najjaču volju birača, Bošnjaka birača, diktatori to ne rade u aprilu 2023. Ne, na jedan protest nisam otišao. Da ne bi zazvao neke pogrešne konotacije, na taj aprila 2023. sam otišao. Sram ga bilo, nek se stidi visoki predstavnik. Da eliminiše, da suspende ustav na 24 sata. To je nečuveno, to je bezobrazno. Njemačka ga odakle je došao ne razumije, ali provodi on neku drugu agendu. Mi to vidimo. To nije eliminacija SDA. Kamo puste sreće da nakon SDA dolazi partija koja nude bolje za Bošnjake. Mi vidimo da ne nude. Mi vidimo, evo danas čitam, direktorica službenog glasnika RS je dala ostavku na poziciju. Ne smije da objavi ukaz o proglašenju zakona koji je predsjednik komiteta neki dan proglasio. Znači, unutar sebe sami se sad obračunavaju. Dalje, nismo razgovarali o ovoj temi. Poklopilo se s onim što je kolega Dedić rekao. Naredni neprijatelj kom je smetao i Bošnjaci su, vjerovali ili ne, baš sami Bošnjaci. Jer među Bošnjacima uvijek imate onih od 1830. i da se ne vraćam, Husein Kapetana, Kradačevića i tako dalje. Gladnih pozicija, gladnih neke moći, gladnih nekih novca, prosto rečeno, gladnih. I zato su spremni izdati bošnjaštvo. Ovo govorim da me savjest ne bi pekla za par godina kad se i oni budu udarali u glavu i rekli šta smo ovo uradili. Nemaš prijatelja Bošnjače u međunarodnom faktoru većeg od prijatelja svog Bošnjaka. Trenutno
imamo one koji nažalost smatraju da imaju prijatelje među njima. Ne zanima me slučajno ni nisu šta je na djelu. Perfidnim metodama nastoji se trgovati Bosnom i njenom političkom sudbinom. Samim tim i Bošnjacima, jer Bošnjaci i Bosna su povezani. Jedni bez drugih nema. Ni Bošnjaka, ni bez Bosne, ni Bosne bez Bošnjaka. I ima još jedna kategorija. Još jedna kategorija koju smetaju Bošnjaci. To su oni Bošnjaci koji su tu, još uvijek, odani Bosni. Nisu servilni prema međunarodnim subjektima, ali nažalost ne mogu odoliti vlastitim prohtjevima, ne mogu odoliti vlastitom egoizmu i na račun toga ne mogu povesti ozbiljniju akciju ka bilo kakvoj reformaciji i promjeni. Na kraju, šta dalje? Dijagnozu imamo, treba nam recept. Poštujmo, Bošnjaci moji, institucije. Poštujmo ljude koji se nalaze na čelu institucije. Načelnik, predstavljajući vijeća, predsjednik, mjesne zajednice, kogod bio, lično mi se možda ne dopada, ali zato što je on institucija, ja ga poštujem, uvažavam, pozivam i lijepo se obhodim prema njemu. Jedni o drugima lijepo govorimo. Ne dozvolimo da mediji koji šire smutnju, laž nam podmetnu pod istinu. Ne dozvolimo da naše institucije budu urušene i čuvajmo ih. To su akademske, kulturne, vjerske, ekonomske institucije. Političke institucije čuvajmo. Nije riječ o jednoj političkoj partiji, o bilo kojoj koja prihvata principe Bošnjaka i opstanka Bošnjaka. Prihvatimo, poštujmo. Slobodno govorimo i svoj posao radimo najbolje što možemo. Na kraju, na djelu je autodestruktivni ili destruktivni antibošnjački revizionizam, gdje mi sami sebi ovdje objašnjavamo nešto što je već davno objašnjeno, ali vjerujem da će o toj temi još bolje, jače i poučnije govoriti naredni govornik. Hvala vam na pažnji i na oprostite na nešto malo dužem vremenu koje sam uzeo. Sljedeće predavanje izložit će nam uvaženi Harun Efendija Hodžić. Izvolite. Ja bi iskoristio svoje pravo da se ovo dobro slegne što je govorio Ajdin. Zamolio bi našeg sina Nudina Smriku da nas počasti jednom ilahijom, da izađe ovamo gore za ovaj mikrofon pa da razveže, da malo mi opustimo jer najpreviše je ove priče, sva trojica da govorimo. Sina Nudine Bujru. Gorde su tvoje planine, dušmanima prkose. Rijeke su tvoje džennetske, krvlju šehida obojene. Rijeke su tvoje džennetske, krvlju šehida obojene. Vatan si naš jedini dom, u tebi mi smo svoji na svom, borit ćemo se za tebe, pa bili šehidi il gazije. Borit ćemo se za tebe, pa bili šehidi il gazije. Ti rađaš sebi sinove, postojane bedeme, da ćemo svoje živote za Rabba Resula i tebe, da ćemo svoje živote
za Rabba Resula i tebe. Vatan si naš jedini dom, u tebi mi smo svoji na svom, borit ćemo se za tebe, pa bili šehidi il gazije, borit ćemo se za tebe, pa bili šehidi il gazije. Hvala. Zahvala gospodaru, salavat na poslanika, džennet našim uzoritim šehidima, vama, draga braćo, poštovane sestre, draga omladino, dragi moji prijatelji, sedade i ajdine, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa rakatuhu. Zaista, dođete ovako ponekad u situaciju da bi bilo bolje čutati, promišljati, razgovarati među sobom i pričati kada čujete smisleno, jasno, transparentno i očito istinito kazivanje o tome ko smo mi. Moji prethodnici, prijatelji, dostovi, ahbabi, kako god hoćete, su intelektualna elita ovoga naroda. I oni će u budućnosti, ako Bog da inšala, ovako jasno, glasno, sa puno autoritativnosti u glasu, sa puno autoritativnosti u iznošenju argumenata, braniti ono što smo mi, kao golobradi mladići, sa puškom u ruci, uspjeli da odbranimo u Republici Bosni i Hercegovini. Proces, ja nisam historičar, ali ovo što ste čuli daje mi malo za pravo i ono što sam pročitao i ovo što sam čuo večeras, da napravimo malo paralela. Proces u Bosni i Hercegovini su jasni, zapisani, ali su godinama iskrivljivani, istina sakrivana od nas, a plasirana nam je laž koju su ti akademici tamo sa onu stranu Drine jasno i glasno nama poturali kao kukavičije jaje. Imali su uvijek u našim redovima ljude koji će podržati njihovu priču. Razlika jednog doba sa današnjim dobom ja ću je pokušati plastično prikazati. 907. godine, kad nam je ukinut identitet i jezik, imali smo elitu koja je školovana od 1878. u Beču, koja je došla sa ciljem da promovira vrijednosti ukidanja bošnjačkog identiteta. Danas priča o nekom ponovnom preimenovanju, bježanju od nacionalnog imena Bošnjak, nema uspjeha zato što sjede ovakva intelektualna elita pred vama, kao što su i Sedad, i kao što je Ajdin, i kao što su stotine Ajdina širom Bosne i Hercegovine, sa svih naših fakulteta, sa svih naših medresa i svih naših obrazovnih institucija gdje obrazujemo naše mlade i čestite ljude. Obrazujemo ih i na još jednom poimanju Bosne i Hercegovine. Nemate ništa dobiti da vam neko da, dok se ne izborite za to. Nemate ništa dobiti onako džaba. Ništa. Morate za sve da uložite enorman napor u Bosni i Hercegovini,
To je jednom naš muderiz lijepo ovdje kazivao i kad god govorimo s njim, kaže moramo proizvoditi Bošnjaka koji će raditi za trojicu. Jer ona dvojica razvlače, raznose, uništavaju, a ovaj jedan on treba da proizvede, da napravi, da educira, da obrazuje za trojicu. I kad takvog imamo Bošnjaka, a imamo ih, hvala Bogu, ne treba se puno bojati. Ono što mi želimo na ovakvim tribinama, jasno da poručimo i toj kvazi eliti, i tim Dobrice Ćosića učenicima koji nam plasiraju sad ovu priču, i svim onim koji nam prijete u Bosni i Hercegovini, kažemo im, ne bojimo vas se više. Mi smo 4 godine dana meleka smrti gledali u lice. Ili Azrail. I naučili smo tu lekciju, čak i naša djeca koja su rođena poslije nas, genetski pamte te 4 godine dana. Jer ono što smo mi proživjeli ima i taj efekat kroz genetski kod da naša mlada generacija pamti. A pamtimo šta? Da je Maglaj bio u okruženju. Da su vam bili iznad glave sa snajperima i topovima. I da niste poklekli. Pamtimo šta? Da su napravili logore, evo ovdje blizu vas, po UZP-ovom aršinu, Novom Šeheru. Koliko je pretučeni Bošnjaka ovdje? Koliko je silovani naši majke i sestara ovdje? Koliko je djece sa posttraumatskim sindromom odraslo ovdje? A to kad pamtimo, podrazumijeva da odgajamo novu generaciju, da im kažemo, pa pretrpili smo, evo živi smo, ne bojimo se više toga. Imamo našeg ministre, neovisno kakvi god su. Neki dan, malo smo nešto karikirali, pa se nasmijete na neke, bila ona njihova tamo, šta je ono, kako ono zovu oni nešto, ko dan obilježavanja ovog genocidnog entiteta, i doveli su neke transportere. I mi u Gradačcu imamo tribinu i sjedimo s muderizom, a u prvom redu sjedi jedan momak kojeg onako ja lijepo poznajem, svršeni Gazi Husrev Begove medrese, poselamimo ga i on je ministar MUP-a slučajno u Tuzlanskom kantonu. I on kaže, mi smo odmah naručili 6 najboljih svjetskih transportera za našu policiju. I vidite, u jednom dijelu bošnjačkog naroda bi kazali, ma dajte, šta će nam to? Ne treba nam to. Ma nama trebaju one zastave u bojama da dođu u naše gradove. Nama treba da se ponižava bošnjačka omladina. Nama treba da se na Rejsulemu svaki dan proziva kako je radikalista, kako je huškač, kako je, vidite, to nam treba, to je nama, mi smo savremeni Bošnjaci, ne trebaju nama. A imamo, hvala Bogu, Bošnjake koji kažu bujrum, kad god hoćete. Ne bojimo vas se, nećemo odustati, nećemo pokleknuti, nećemo više nasjesti na razne podvale intelektualne kvazi elite, nećemo pokleknuti. I ne mogu nam podvaliti više ta kukavičja jaja. Ko su to Bošnjaci? Mi danas, kada bi redali ovdje individualno, povijest je, siguran sam, zabilježila najveće gromade ljudskoga postojanja, sigurno sa ovog područja. Jeste čuli za Husein kapetana Gradaščevića? Kada mu prijeti srpski knjez, digao ruku i kaže, Husein beže, a on njemu odgovara, e moj knježe, prijetiš sabljom koja još nije otkovana, a moja je već toliko krvi prolila, samo treba da bude nabrušena. Ko to može da kaže? Onaj koji ima logistiku,
koji ima elitu, koji ima komandante, koji ima vojsku. Zato u našim kućama, koliko god odgajamo čestite mu'mine, Allahove robove, u Bosni od sad i u buduće do dana sudnjega treba da imate na umu da odgajate i vojnika. Da zna da rukuje svim mogućim sredstvima za odbranu vlastitog života. Ja često puta se nekad našalim, ali uopće nije šala. Ja imam jednu čerku, ima 20 godina, redovno ide sa mnom u streljanu. I rekao sam, kad se bude udavala, ako Bog da inšala, u djevojačku spremu ide pištolj Glock 19. Ne da prijetimo zetu. Želimo da pošaljemo jasnu poruku. Da više nikad ni jedna Bošnjakinja ovdje neće biti silovana. Da jasno pokažemo o čemu mi treba da vodimo račun. Da smo naučili lekcije koje su oni brutalno provodili nad nama. Oružje, organiziranom vojskom, razno raznim vrstama modificirani bombi, avionski, zabranjeni, hemijski i ostali sredstava koja su na magla i samo pala i tešanje obližnja mjesta. Da ne govorimo o Sarajevu. Juli mjesec je nekako mjesec tuge za nas. Evo, svi ovih dana preživljavamo i pratimo ove kolone biciklista, kolone pješaka koji su krenuli ovim putem koji zovemo Marš smrti. Juli mjesec je bio težak i 93. godine u Sarajevu. Četnici su u saradnji sa Hrvatskom pokrenuli ofanzivu da bi zauzeli Treskavicu, Bjelašnicu, Igman, da bi napravili drugi obruč oko Sarajeva. A ta međunarodna žgadija koja nam ovako servira ponešta je u Ženevi bila pokrenula proces pregovora gdje na sto stavljan bio Owen Stoltenbergov plan. A to vi pravnici bolje znaju, mogu bojaziti. Bolje taj plan imao dodatak nestanak Bosne i Hercegovine. Podjela na tri republike. I Milošević je samo čekao da mu Ratko Mladić javi da je spojeno sa Hadžićima preko Igmana. Božjom voljom dolazak 7. muslimanske, 17. krajiške i travničana na Igman, izlazak sarajevskih jedinica kad je prokopan tunel 30. jula, četnici su zaustavljeni na Malom polju. Vi koji idete kod džamije na Igman, to vam je ona raskrsnica kad se skreće prema džamiji. E na toj raskrsnici bila zadnja odbrana Bosne i Hercegovine, tog trenutka. Božijom voljom i to smo prebrodili. Zaustavili, uvezali i pokazali da ne možemo mi u Sarajevu ništa bez Zeničana, bez Travničana, bez Krajišnika, bez Maglajlija. To je osnova. To je zajedništvo. Ponekad mi u Sarajevu malo se ponese to, pa malo politika, pa malo kancelarije, pa malo baščaršija, pa Boga mi malo se malo misli na vas. Ali ja se sjećam jednog lijepog trenutka. I to mi nekako možda, kad god dođe u Maglaj, te me emocije obuzmu. Bio sam u prvoj ekipi koja je iz Bočinje spojena sa vašim borcima u Maglaju, sa jedinicama iz Zenice koje su došle. I to mi je sigurno možda jedno od ovako najljepših trenutaka, probijen put do Maglaja da možemo doći sa one strane Bosne. I još jedan pokazatelj da kad smo skupa možemo skoro sve. Kada smo razjedinjeni, kada smo rasparčani, ne možemo ništa. To ovih dana demonstriraju ovi
diletanti koji su umislili da su političari, da su lideri, demonstriraju kako i na koji način. Ali ja se nadam da je to opet možda dobra lekcija mladim ljudima koji su svjesni, koji, vidite, kako i na koji način se želi udaljiti od procesa odlučivanja. Da se skoro ponovi ta 907. ili 9. ili te godine kada smo prepušteni kraljevini SHS, a ta kraljevina SHS 24. godine u miru zapali jednu čitavu kotlinu muslimana, 30 i nešto hiljada u Šahovićima, ste čuli, u južnom dijelu Sandžaka, rastjera. Pa onda ciklus. Braćo, nama, Bošnjacima, ostaje da se dobro obrazujemo. Da slušamo šta nam ovakvo naučeni, elokventni ljudi imaju kazati. Da poduzmemo mjere prevashodno zaštite sebe, udruživanje u zaštiti naše porodice, našeg džemata, naše zajednice, naše mjesne zajednice, općine i na kraju Bosne i Hercegovine. To su procesi koji se moraju odvijati. Moramo pretrpiti nekad i udarce, nekad, kao i na sportskom polju, doživjeti poraz, ali ne pokleknuti i ne padati. I učiniti sve da naša omladina ostane ovdje u Bosni i Hercegovini. Ja sam često puta pokušavam da na motivirajući način govorim i gore dok sam bio hatib ratne džamije na Igmanu, znao sam poneku hudbu tako posvetiti čisto mladim, dolazilo je dosta mladih ljudi i nekad govorim o Bosni, kakva je to zemlja. Danas nalete na jedan lijep citat na internetu, pa kaže onaj ko kaže da ko opsuje državu, ko opsuje ovu zemlju, treba da ima na umu da je ovo zemlja koja ima blagu klimu. I ljeto, i proljeće, i zimu, i jesen. Nema velikih uragana, nema tsunamija, nema razornih zemljotresa. Ima ruda razno raznih, rijeka, nema velikih kamenjara, ima planina u kojima možete uživati, napraviti, evo, razno razne adrenalinske sportove provesti. Ljudi koji to u svijetu plaćaju milione, mi imamo na raspolaganju. Nemate nigdje na svijetu zemlju da izgleda tako lijepo kao u Bosni i Hercegovini. Ja sam skoro prije 2-3 godine doživio jednu sliku koju prepričavam stalno. Na tunelu dolje radim, radio. I dolazi jedna porodica iz arapskog svijeta, ja vjerovatno Saudija. Po... Ljudi koji tamo ne vide voćku, prirodno izraslo. Nego ako vide voćku, vide da pored, vi znate da u Saudiji, u Meki, kad idete na hađe, vi koji ste skoro bili, pored svakog drveta imate česme da ga zalije. Pored svakog drveta imate da mu kapa, jer ne može prirodno da izraste. I došla je žena, ima šljiva jedna u tom našem dvorištu, i tamo mi je ono malo zarumenila, ono, počela da zrije, i dala telefon svojoj čerki, prišla da ne bi povrijedila taj plod šljive, ovako stavila ruke i čeka da napravi fotografiju, da pokaže svojoj familiji da se uslikala pored voćke koja prirodno raste, niko je ne zalijeva, niko je ne čuva, čak šta više, sve te grane, oni sami, ta djeca dođu pa počupaju pa i uberu, odnesu sa sobom, mi smo to posmatrali. I vidite, živimo u takvoj zemlji. Iz džepa, ako vam slučajno šta ispadne, ono nikne. Ima jedna geografska, ko voli geografiju od vas, da se malo poigramo geografije. Kažu, čitava planeta, zemlja, 2/3 su, jel, vode i mora, okeani, samo 1/3 kopna. Na toj 1/3 kopna postoji samo 1/5 uslovna za život. Ostalo su Sahara, pustinje, ledenjaci, Arktik i Antarktik, planine, stijene, samo kaže 1/5 te petine
ima idealne uslove za život. E na toj jednoj petini idealno za život nalazi se Bosna i Hercegovina. I kad govorite vašoj omladini da ne idu za Njemačku, da ne idu za ostale evropske zemlje, mi ove naše djevojčice školujemo do titule doktora nauka i one odu gore da peru onim debelim švabama guzice. To je poniženje. To je poniženje. Pored ovakvog dženetskog ambijenta. I ja sam ovako jednom pričao na Igmanu gore i prilazi momak, došao, donio neku kesu, Fendija, ima nešto ti kaže, Bujru. Kaže, prošle godine, tačno prije godinu dana, dobio sam bio D vizu boravka u Njemačkoj i odlučio bio da napustim Bosnu i Hercegovinu i došao sam u ovu džamiju da se oprostim od Bosne i Hercegovine. I kaže, ti si održao takvu hudbu da sam ja, prekoračujući prag džamije, izvadio pasoš i pocijepao. Nije dozvolio ni da iskorači, nego preko praga i nisam otišao. I učutao je. U tom trenutku stvarno sam ja zaledio. Šta sada mi kaže? Da li će da me psuje, galami, viče? Hajde, rekao vam, reci mi, jeste pokajao? Bože, sačuvaj, kaže. Formirao sam firmu, zaposlio 10 mladih ljudi, imam 3 puta veća primanja nego što su bila programirana u ugovoru koji sam imao kada sam dobijao tu devizu. I molim Boga da te nagradi, i jedan poklončić on meni donio, da ništa nisam uradio za tih 10 godina hatimskog rada u toj džami na Igman, to je za mene bilo ostvarenje tog mog plana, mog projekta. A svi kad uradimo toliko, kada svi posvetimo kao nastavnici, djeci koju učimo, kao profesori na fakultetu, kad im govorimo kao što govori Ajdi, kao što govori Sedad, napravit ćemo generaciju koja će ovu Bosnu i Hercegovinu izgrađivati na toj osnovi. E takvi Bošnjaci smetaju svima, i lijevo, i desno, i sa zapada, i sa istoka, i sa... Zato dok im smetamo, imajte na umu da vrijedimo i ponašajte se u tom skladu, svoje vrijednosti iznosite javno, transparentno, uključite se na sve društvene mreže. Neovisno koliko to nekad izgleda, toliko ponekad ogavno, ali nužno je da nas ima. Neki dan me obradovala činjenica da nam se Aydin priključio sa malim videoklipovima na TikToku. Vidite, malo prije sam sreo ovdje jednog čovjeka iz Maglaja koji svako veče ima sobu u kojoj je prisutno od 30 do 100 ljudi. I nevjerovatno može da se pošalje poruka. I kad uzmete sa ove pozicije, hajde, šta je to? To je da, djeca. Nisu, nije samo djeca. Ulazu je skoro sa svi. I svaki dan je prisutno sve više ljudi. I mi smo 2 večeri imali 2 promocije knjige. Jedna je bila upravo od jedne naše ugledne pisateljice iz Sarajeva, Tahani, ne znam kako je prezime, Osmanović, ja mislim, o Ari upravo. O toj Bosni i Hercegovini i Bošnjacima koji su bili prije dolaska Osmanlija. I ta knjiga se može nabaviti da pročitate ovo što je govorio Sedad. Jedno večer sam ja malo predstavio svoju knjigu, vjerujte, nisam očekivao. Ja sam ovom Alenu dao nekoliko tih primjeraka knjige. On je sve primjerke prodao putem TikToka. Znači da može da se napravi priča i trebate biti aktivni i uzeti učešća i plasirati našu istinu. Našu priču, jer tamo plasiraju razno razne budale svoje priče. Ako nema nas, bit će da ne znamo, bit će da ne umijemo da se izborimo za prostor, bit će da ne znamo da koristimo resurse koji su nam dati na raspolaganje i onda prostor za djelovanje sužava. Molim Boga da nas čuva, da olakša patnju naših braća i sestara u Srebrenici, posebno oni koji ove godine kopaju svoje najmilije, da vi svi koji možete uputite se u Srebrenicu 11. jula, neka nam to bude ta naša godišnja neka priča u kojoj ćemo se stalno sjećati genocida i stalno ih podsjećati da su genocidan narod, da su jedan genocidan okot koji će, ako Bog da inšala, tako i završiti. Selam aleikum i svako dobro.